Izborna kampanja u Bosni i Hercegovini za lokalne izbore 2020. godine je već uveliko počela i na samom početku pokazala koliko može biti prljava. Posljednje saopćenje gradonačelnika Tuzle Jasmina Imamovića vezano za sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona izazvala je burne reakcije u Tuzli. Posljednja sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona od 14.10.2020. godine, na kojoj se između ostalog raspravljalo i o smjeni dva ministra, pokazala je da je fer i demokratska predizborna kampanja odavno na ovim prostorima prošlost. Na pomenutoj sjednici smjenu ministara komentarisao je Žarko Vujović, aktuelni predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona, ali i stav Selima Bešlagića da glasa za smjenu ministara, bez, kako je tada naveo Vujović, da jedan od njih uopšte ima i presudu, dovodeći to u vezu sa upravo Selimom Bešlagićem i njegovim procesuiranjima pred sudovima u Srbiji, što je naljutilo lokalni SDP i gradonačelnika Tuzle Jasmina Imamovića, koji se dan kasnije obratio građanima saopćenjem za javnost, u kojem je oštro kritikovao dojučerašnjeg partijskog druga. Citiramo, kazati Selimu da nije smio maknuti iz BiH radi nekih odluka nekih sudova i susjedstva, da je počinio ratni zločin i porediti Selima sa Sulejmanom Brkićem veoma je drsko i bezobrazno. Završen citat. Nakon ovog saopćenja gradonačelnika Imamovića, na društvenim mrežama je uslijedio pravi linč i apsolutna diskreditacija Žarka Vujovića, što je bio povod i današnje preskonferencije na kojoj se javnosti obratio predsjednik Skupštine kantona Žarko Vujović. Ne prenoseći u cjelini moje obraćanje sa sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona od 14.10.2020. godine, namjerno je dovedena javnost u zabludu, što je izazvalo izliv neke netrpeljivosti koji nikada nije bio svojstven ovom gradu ni stanovnicima ovoga grada u svojoj hiljadugodišnjoj istoriji. Na kraju krajeva pogažene su i osnovne tekovine socijaldemokratije na koje se neki ljudi uporno pozivaju. Podsjećanja radi, Žarko Vujović je prošle godine napustio SDP i prešao u novoformiranu stranku Socijaldemokrate BiH, zajedno sa većim dijelom nezadovoljnog članstva Tuzlanskog SDP-a, a nakon 15 godina članstva u istoj stranci. Danas... Žalosno je da se ovo koristi u predizborno vrijeme samo s ciljem da bi neko ostao na vlasti. Porazna je činjenica da je meni i mojoj porodici stavljena meta na leđa. Neću reći namjerno na čelo, nego na leđa. To smatram kukavičkim činom. Za televiziju Sahar iz Tuzle, Refik Topić.